da vidi tragediju koja se dešava Srebrenici i njenim stanovnicima. And it obviously is a deal between the United Nations, some people in the United Nations and the terrorist Serbs. Ne, ja to ne mogu nikako da pomislim, neću da to kažem. Meni je rahmetli naš predsjednik idol uvijek u mom životu. Između nas stajali vojnici UNPROFOR-a koji su sprečavali bilo kakav dodir vojski na tom dijelu, na Srebrenici. A to o izdaji, to su samo zli jezici. Godinama nakon genocida u Srebrenici kruži priča da je Alija Izetbegović, prvi predsjednik Republike Bosne i Hercegovine, prodao Srebrenicu, da je žrtvovao hiljade ljudi da bi spasio Sarajevo i da je sve to bio neki tajni dogovor. Ova teza se ponavlja i širi, najčešće iz usta onih koji žele oprati zločince, a žrtvu prikazati kao saučesnika. Ali šta dokumenti kažu, svjedoci, međunarodni izvještaji, pa i sam tok događaja? U ovom videu razbijamo jednu od najvećih laži nakon rata, onu da je Srebrenica prodata. Pošto se približava godišnjica tragedije koja se desila u Srebrenici, želim gospodina Izetbegovića upitati, dakle, možete li sa ove vremenske distance prokomentirati pad Srebrenice i špekuliranje da je praktično predata? Da prokomentirate pad Srebrenice i špekuliranje da je praktično predata. To vam se pripisivalo nakon svih ovih. To je apsolutna besmislica u stvari. Mi smo bili, Sarajevo je bilo opkoljeno, Srebrenica je bila opkoljena 3 godine, srpska vojska je branila je koridor između Tuzle i Srebrenice, to je koridor koji povezuje južni dio Republike Srpske sa sjevernim dijelom. Oni su ga branili tako uporno kao što su branili Posavski koridor. Mi nismo bili u stanju da to uradimo, to je broj 1. Broj 2, Srebrenica je bila demilitarizirana u 1993. godine. Morion još je demilitarizirao Srebrenicu. I broj 3, ona je bila zaštićena zona. Između nas stajali vojnici UNPROFOR-a koji su sprečavali bilo kakav dodir vojski na tom dijelu, na Srebrenici. Prema tome, mogli smo, može biti, pokušati da probijemo za Srebrenicu, ali bi tada došlo do odlaska snaga UNPROFOR-a, nama je to rečeno i naravno mi ne bi mogli da održimo, mi smo računali da će UNPROFOR braniti zaštićenu zonu i da je to sigurnija stvar nego da mi probamo jednu sumnjivu vojnu akciju koja najvjerovatnije ne bi uspjela. Prvi koji je pustio tu tezu u javnost bio je Aleksandar Vučić još 90-ih godina, tada portparol Šešeljeve stranke. Kasnije su je koristili i neki međunarodni akteri, poput francuskog generala Filipa Morilona, koji je rekao Srebrenica je žrtvovana, međutim niko od njih nikada nije pružio niti jedan konkretan dokaz, samo dojmovi nagađanja i propaganda. As I said, the betrayal is complete, the hypocrisy is complete, and it obviously is a deal between the United Nations, some people in the United Nations and the terrorist Serbs. This is a sellout of Srebrenica, because the United Nations disarmed Srebrenica. That's the only place in Bosnia disarmed by the United Nations and guaranteed by the United Nations and NATO. And nothing happened. I mean, 60,000 people are waiting to be slaughtered right now as we speak in Srebrenica. Presude Haškog tribunala jasno utvrđuju da je genocid u Srebrenici planiran i izvršen od strane Vojske Republike Srpske pod komandom Ratka Mladića i političkom direktivom Radovana Karadžića. Nigdje u hiljadama stranica presuda, transkripata i dokaza ne postoji ni jedan trag o dogovoru između Izetbegovića i bilo koga oko prodaje Srebrenice. UN-ov izvještaj iz 1999. godine o padu Srebrenice ne spominje bilo kakvu ulogu predsjedništva Bosne i Hercegovine u planiranju događaja, već krivi međunarodnu zajednicu i UN zbog neodlučnosti i povlačenja holandskih trupa. Ne, ja to ne mogu nikako da pomislim, neću da to kažem. Meni je rahmetli naš predsjednik idol uvijek u mom životu. I uvijek kad učim Fatihu mom rođenom ocu, ja učim Fatihu i našem predsjedniku. A to o izdaji, to su samo zli jezici. Sve što smo imali moguće neke greške s naših strana,
uglavnom su bile zbog agresije koja je već bila. I mi nismo, svi ljudi greše negdje. Ali ja ne mogu nikad reći da je naš predsjednik imao takvu namjeru, jer ne prodaje se ništa. Ja vjerujem da je imao namjeru da se spase životi ljudi, ali sigurno nije nas prodao. Ma neću uopšte o tome da razmišljam, neću o tome da mislim, znam da to nije tačno i znam da predsjednik je volio na svoj narod i pokazao je to i prije rata i posle rata i za vrijeme rata i neću uopšte da mislim, niti me interesuju zlonamjerni ljudi. Predsjednik je za mene veliki čovjek i ostaće veliki čovjek. Nije postojao niko da je mogao nas spasti, da spasti Srebrenicu, jer to je htjelo svijet, htjela Evropa. Postavlja se pitanje zašto bi Alija Izetbegović prodao enklavu koju je komandovao jedan od najistaknutijih komandanata armije Republike Bosne i Hercegovine, Naser Orić. Zašto bi dopuštao pad Srebrenice, znajući da je to moralni i politički udar koji ne može preživjeti ni jedan lider? Ako je postojao dogovor, zašto su sve jedinice armije Republike Bosne i Hercegovine u tom dijelu države pružale žestok otpor i zašto su hiljade ljudi pokušale proboj preko šuma ka Tuzli? Alija Izetbegović nije imao stvarnu vlast nad Srebrenicom. Ona je bila pod nadzorom UN-a sa statusom zaštićene zone pod komandom UNPROFOR-a. Armija Republike Bosne i Hercegovine nije imala logističku mogućnost da odbrani enklavu. Zračna blokada, bez aviona, bez teškog naoružanja, sve je bilo zabranjeno. Naser Orić sa svojim ljudima bio je povučen u aprilu 1995. godine i to po zahtjevu UN-a. Time je odbrana planski oslabila. UN-ove snage nisu reagovale na napad vojske Republike Srpske, a mogle su. Holandski bataljon nije intervenisao, a NATO nije izvršio udare, iako je bilo zahtjeva. Dakle, ono što se desilo nije bila izdaja, nego međunarodni slom i strateška katastrofa. Svako je došlo i muško, a kamoli žensko i malo i veliko, tamo gdje je bilo dogovoreno, to je prebačeno. U klade. Od svega smo mi došli, bilo je velikog srednja civila u Srebrenici. Koga? Velikog srednja civila u Srebrenici. Ne. Nije u Srebrenici, u nekoj farmi, nego samo... Ne, nikad civila. Da budemo jasni, ovaj narativ se širi između ostalog da bi se oprao zločin genocida i svela odgovornost. Nisu samo Srbi krivi i Alija je kriv. Da bi se Bošnjacima usadio osjećaj krivice i nepovjerenja prema sopstvenim liderima, da bi se relativizirala razlika između agresora i žrtve. Ova priča je opasna manipulacija jer odvraća pažnju s onih koji su planirali, naređivali i izvršili pokolj nad preko 8.000 muškaraca i dječaka. Srebrenica nije prodata, Srebrenica je predata, ali ne od strane Alije Izetbegovića, već od strane svijeta koji je obećao zaštitu, a nije je ispunio. I zato je važno da govorimo istinu, ponavljamo činjenice i razbijamo laži, jer svaka nova laž je nova rana za preživjele i nova pobjeda oni koji slave zločin.